večer, poštovani gledaoci. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarao je danas u Beogradu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i ministrom unutrašnjih poslova Ivicom Dačićem o ekonomskim temama, infrastrukturnim projektima, ilegalnim migracijama, ali i globalnim i regionalnim prilikama. Vučić je istakao da su u razgovoru posebnu pažnju posvetili infrastrukturnom, putnom, željezničkom i energetskom povezivanju Srbije i Srpske. Veoma dobar razgovor sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Na sastanku su dominirale ekonomske teme, ali smo izvršili zajedničku analizu globalnih i regionalnih prilika, objavio je Vučić na Instagramu. Sastanku je prisustvovao i Dačić, te jedna od tema bila i borba protiv ilegalnih migracija. Delegat Kluba Srpskog naroda u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Radovan Kovačević rekao je za RTRS da davanje saglasnosti za jedinstveni evropski broj za hitne slučajeve 112 ne predstavlja prenos nadležnosti i da Republika Srpska nikada neće pristati na bilo šta što zavire u njenu ustavnu strukturu i nadležnosti. Kovačević je istakao da je vlada Srpske dala saglasnost da se to pitanje riješi unutar programa reformi i plana rasta i da su navodi o prenosu nadležnosti besmisleni. On je pojasnio da će biti uveden jedinstven broj u Republici Srpskoj i Federaciji BiH, ali će u skladu sa Ustavom to biti nadležnost Republike Srpske i Federacije BiH. Uvodimo jedinstveni 112 broj za hitne slučajeve koji postoje u čitavoj Evropskoj uniji. Na taj broj moći će da zovu ljudi iz Republike Srpske i Federacije BiH. Na pozive iz Republike Srpske javljaće se intervenisaće ljudi iz Srpske, a na pozive iz Federacije ljudi iz Federacije, naveo je Kovačević. On je rekao da su Republika Srpska i njeni predstavnici pokazali da BiH može da funkcioniše i ide naprijed na evropskom putu i dobije pregovarački status, a sve u skladu sa ustavnom strukturom i poštujući Ustav BiH. Prihodi fonda PIO su stabilni. Penzije u Republici Srpskoj su redovne i neće kasniti. U proteklih 11 godina penzije su rasle 93%, a prihodi su u odnosu na prošlu godinu veći za 1,28%. Udruženju penzionera Republike Srpske zadovoljni su odnosom vlade prema najstarijoj populaciji i dinamikom povećanja izdvajanja za penzionere. Vlada Republike Srpske brine o materijalnom položaju najstarije populacije, redovno obezbjeđuje sredstva za isplatu penzija, ali i pruža druge vidove pomoći, rekao je predsjednik Udruženja penzionera Srpske Ratko Trifunović. Zadovoljan je, kaže, dinamikom povećanja izdvajanja za penzionere. Penzioneri su prioritet u isplati iz Trezora Srpske. Zaslugom vlade Srpske penzije se redovno isplaćuju do 10. u mjesecu. Kada se steknu uslovi u budžetu, vlada Srpske poseže i za vanrednim povećanjem u toku godine. Osim toga, već 5 godina finansira i banjsku rehabilitaciju za 1000 penzionera, naveo je Trifunović. Spomen područje Donja Gradina došlo je u posjed još jednog vrijednog dokumenta koji svjedoči o tome kako su ustaške vlasti i nezavisna država Hrvatska transportovale srpsko pravoslavno stanovništvo na prisilni rad u Njemačku. Riječ je o ugovoru o radu Dušanke Milošević od 1925. do 1999. godine iz sela Bakinci kod Laktaša. Direktor te javne ustanove Tanja Tuleković potvrdila je da su ove aktivnosti dio inicijative za prikupljanje fotografija, dokumenata i predmeta koji svjedoče o stradanju civilnog stanovništva za vrijeme NDH. Ova aktivnost pokrenuta je 2016. godine i do sada je najveći odziv bio sa područja opština Gradiška i Kozarska Dubica, što je razumljivo imajući u vidu procentualno veliki obim stradanja stanovništva sa područja ove dvije opštine, rekla je Tulekovićeva. Ona je navela da je dio prikupljenog materijala bio među eksponatima na izložbi u Jasenovcu koja je bila otvorena u sjedištu UN-a, a potom je postao dostupan posjetiocima spomen područja u izložbenoj sali ustanove. Tulekovićeva je pozvala sve stanovnike da ukoliko posjeduju fotografije, predmete ili dokumente nastale prije Drugog svjetskog rata ili u toku rata, jave stručnim radnicima spomen područja Donja Gradina na telefon 052 446 030. Ona je naglasila da bi fotografije nakon obrade bile vraćene vlasnicima, a duplikati bi bili korišteni u budućoj stalnoj postavci Memorijalnog muzeja Donja Gradina. Značaj prikupljenog materijala je nemjerljiv ovom prilikom. Podsjećamo javnost da smo otvoreni za saradnju kako bismo prikupili što više materijala koji će nam objekovječiti uspomenu na stradale žrtve ustaškog zločina genocida koji nikada ne smije biti zaboravljen, rekla je Tulekovićeva.
I ove godine u organizaciji Udruženja mladih ekonomista UMEK Banja Luka bit će održan festival domaćih proizvoda. Festival će se održati od sutra u teniskom centru Banja Luka. Festival počinje u 15 časova na kojem će biti oko 100 izlagača iz Republike Srpske, rekao je Goran Vučić iz Udruženja mladih ekonomista, organizator festivala. Vučić je, gostujući u programu RTRS-a, naveo da je kupovina domaćih proizvoda veoma bitna za razvoj Srpske. Festival je prilika za proizvođače da promovišu svoje proizvode široj publici, da se povežu sa drugim izlagačima, razmijene iskustva, savjete i započnu nova poslovna partnerstva. Festival svake godine posjete mnogobrojni međunarodni partneri, što stvara mogućnost plasmana proizvoda na druga tržišta. Organizatori pozivaju sve zainteresovane proizvođače da se predstave na Festivalu domaćih proizvoda u Banja Luci i iskoriste priliku da svoje proizvode predstave pred više od 3000 posjetilaca. Prosječna julska neto plata u Republici Srpskoj iznosila je 1416 konvertibilnih maraka i u odnosu na isti mjesec lani realno je veća za 8,8%, saopšteno iz Republičkog zavoda za statistiku. Posmatrano prema područjima djelatnosti, najviša prosječna julska neto plata od 1909 maraka bila je u finansijskoj i djelatnosti osiguranja, a najniža od 1115 maraka u građevinarstvu. Prosječna julska bruto plata bila je 2165 maraka. Mjesečna julska inflacija u Srpskoj u odnosu na jun bila je 0%, dok je godišnja inflacija posmatrana u odnosu na jul prošle godine bila 1,8%. Najveći godišnji rast cijena u julu od 6,8% bio je u odjeljku restorani i hoteli zbog povećanja cijena u grupi usluge smještaja, dok je najveći pad cijena od 6,4% bio u odjeljku odjeća i obuća zbog sezonskih sniženja konfekcije i obuće tokom godine. Motoklub Kings iz naše opštine organizuje 31. augusta 21. motosusret na sportskom centru. Okupljanje motorista iz zemlje i inostranstva planirano je u poslijepodnevnim časovima, a mototakmičenja počet će u 18 časova. Tokom trajanja motorijade predviđen je nastup rock benda iz Novograda. Nastup grupe Sinhro zakazan je za 21 čas, a kao i svake godine bit će obezbijeđen kamp za bajkere. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoći zatražilo 30 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 30 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 44%. U organizaciji Sportskog ribolovnog društva UNA u nedjelju 25. augusta biće održana škola ribolova za djecu drugu godinu za redom u organizaciji ovog društva. Ova zanimljiva i edukativna aktivnost namijenjena je za djecu uzrasta od 4 do 14 godina i pruža im priliku da nauče osnove ribolova uz nadzor iskusnih instruktora, ali i važnost očuvanja prirode, ekosistema i vodnih resursa. Organizatori pozivaju roditelje da dolazak djece potvrde do subote 24. augusta putem telefona broj 065-864-004. Potvrda o učešću nam je potrebna kako bi obezbijedili potrebnu opremu za svu djecu koja dođu, ali nije isključiva. Pojašnjavaju Uniji i ističu da su u školu ribolova dobrodošla sva djeca, bila ona prijavljena ili ne. Škola ribolova za djecu je besplatna, održat će se u nedjelju 25. augusta na rijeci Uni kod Zelene pijace sa početkom u 9:30, a ribolovnu opremu i osvježenje za učesnike obezbjeđuje organizator Sportsko ribolovno društvo UNA. Toliko u današnjim novostima, hvala vam za pažnju.